Od srede smo dobili, kao i fudbal, odobrenje od Ministarstva sporta i kriznog štaba da možemo da organizujemo takmičenje u poslove mere opreza od COVID-19, znači obavezne maske i bez prevelikih kontakata i grupa, tako da ćemo početi sa programom koji je u suštini bio za 16. august, jezere Broje, Dunavski kup, za sve kategorije sa početkom 11 sati, počet će ove najmlađe kategorije kao i uvek, a na kraju će biti ova finalna trka za najstarije senior juniore masterce. Također ćemo praviti i posebnu trku za žene, kadetkinje, juniorke i seniorke, dobro da ubacujemo u program što više, jer ih ima sve više na takmičenjima i treba obratiti pažnju na tu kategoriju, tako da se ja nadam da će od ovog vikenda i početi svaki vikend naredni da imamo takmičenje. Sljedeće nedelje bi trebalo biti državno prvenstvo i sa tako RDV-ku u hronometru, zatim u planinskom biciklizmu u Pirotu, pa ćemo onda poslije vidjeti kakva je situacija, tako da nadam se da će ovo smirivati kao i do sada i da ćemo uspjeti bar polovinu programa za ovu godinu da odradimo.